Premi ideje za doručak i ručak. Uz vrhunska gotova jela, nareske i paštete. Tradicija kvalitete pretvorena u blago koje čeka da ga otkrijete. Premi, blago okusa iz Menproma. U emisiji Crno i bijelo večeras donosimo. Ni današnji protesti nisu donijeli rješenje radnicima u Tuzlanskom kantonu. Oticanje fekalija u naselju Mihatovići natjeralo mještane da potraže pomoć. Klizišta u Tuzlanskom kantonu sve više ugrožavaju lokalne putne komunikacije. Počeli ljekarski pregledi za djecu za upis u školu. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Mi tajno čuvamo samo za vas. Najfunkcionalnije police na tržištu. Police Elektroagent Tuzla. Dobro vam večer u emisiji Crno i bijelo. Radnici sva tri pogona fabrike obuće AIDA danas su održali mirne proteste ispred zgrade vlade Tuzlanskog kantona. Okupljat će se, kako kažu, sve dok se ne ispune zahtjevi upućeni izvršnoj vlasti kantona. O prijedlogu premijera da se uveže radni staž za 75 radnika AIDE koji ispunjavaju uslove za penziju, kažu da bi se ispunio samo dio obaveza koje vlada ima prema radnicima i fabrici. Obzirom da vlada Tuzlanskog kantona nije ponudila rješenje da se riješi višegodišnja agonija radnika, sindikat sva tri pogona donio je odluku da danas izađu na proteste. Navodi se između ostalog u obavijesti sindikata radnika fabrike obuće AIDA sva tri pogona. Muhiba Popara već 30 godina jedna je od 59 radnica AIDE pogona Duboki Potok, koja je od 1997. godine nije uvezan radni staž. Muhiba u prošloj godini 8 mjeseci nije radila jer pogon nije imao ugovorenog posla, a i kada radi kaže da zaradi oko 250 konvertibilnih maraka, ne 380 koliko je nekoliko puta navodila uprava ovog privrednog društva. Najvažnije ju je, kako kaže, da se što prije uveže radni staž. Dolazimo ovdje da se borimo za taj staž. Znači 18 godina staža, mi bez tog staža smo na ulici. Ako nam se ne uveže staž, znači ne možemo ostvariti ni svoje pravo za penzionisanje, a u stvari evo ne možemo ostvariti nikako pravo, pravo na rad, na život. Mi već 5-6 mjeseci dolazimo pred vladu, imamo isti zahtjev. To svako zna, to ptice na grani znaju za naše zahtjeve. Mi odustati od svojih zahtjeva nećemo. A najpreći nam je zahtjev, odsad je prvi zahtjev povezivanje 18 godina staža, od kojeg mi nećemo odustati. Vlasnika ide vlada Tuzlanskog kantona i vlade, sve dosadašnji Tuzlanskog kantona. Radnici Tuzlanskog pogona od 15. septembra nisu imali posla. Sindikalcima AIDE službenici Tuzlanske policije podnijeli su prekršajnom odjeljenju općinskog suda u Tuzli zahtjeve za pokretanje prekršajnog postupka protiv Hasana Užičanina i Jedine Aličić. Užičanin je dobio 4 prekršajne prijave. Sve prijave odnose se na narušavanje javnog reda i mira tokom organiziranja protesta. Ako ja treba da odgovaram za ovu, pa onda treba da odgovara za 6 miliona dosadašnji uloženi u AIDE. Do rješenja problema uvezivanja radnog staža radnika fabrike obuće AIDA koji se vuče skoro dvije decenije po svemu sudeći nemoguće doći. Kako je ranije saopćeno, u ovoj godini bi mogao biti uvezan radni staž za 75 radnika od ukupno 316 iz sva tri pogona, ali i 75 radnika drugih preduzeća koji su u državnom vlasništvu. Radnicima je ponuđeno da vlada Tuzlanskog kantona omogući preostalim radnicima koji ne ispunjavaju uslove za penziju u ovoj godini da se prijave na biro i ostvare pravo na materijalno zbrinjavanje koje je uslovljeno godinama radnog staža, te samim tim i pravo na novčanu naknadu. No radnici to ne žele. Kako je ranije saopćeno iz Ureda za zajedničke poslove kantonalnih organa, vlada ne može podnijeti uvezivanje radnog staža za sve radnike, ali će se u taj problem uključiti i insistirati na uključivanju i vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Dva stambena objekta su od jutros ugrožena kada se pokrenulo klizište u mjestu Lušnica u općini Srebrenik.
U općini Teočak pokrenuto je klizište u naselju Salkanovići koje je prekinulo lokalni put u dužini od 30 metara. Iznad naselja bazeni u Gračanici prijavljeno je jedno klizište koje ugrožava više objekata, a stambeni objekti ugroženi su i u Kalesiji. U naselju Gornji Tojšići klizište ugrožava prilaz jednom stambenom objektu i u potpunosti je prekinulo putnu komunikaciju Kikači-Požarnica. Već desetak dana stanovnici naselja Mihatovići suočavaju se sa problemom odvođenja otpadnih voda koje dolaze iz kolektivnog centra u ovom naselju. Neugodan miris širi se cijelim naseljem, a mještani tvrde da nadležne službe ništa ne rade kako bi se otklonio kvar na septičkim jamama. U službi za boračko-invalidsku zaštitu, stambene poslove i povratak grada Tuzla tvrde suprotno. Kažu da se traži trajno rješenje ovog problema. Septičke jame u kolektivnom centru Mihatovići su začepljene, što je uzrokovalo izlijevanje fekalija na zemljišta lokalnog stanovništva. To je problem koji traje već desetak dana, a dešava se svake godine, tvrde mještani. Inspektori grada Tuzla izašli su na teren, no podrška grada i nadležne službe svaki put dođe sa zakašnjenjem, kaže Ekrem Bašić, član savjeta mjesne zajednice Šički Brod, kojoj pripada naselje Mihatovići. Od ovog ibeljskog naselja Mihatovićima čini mi se da i Bog digao ruke, pa čak i općinske službe, odsured gradske i kantonalne. Ovo se dešava svake godine po 2-3 puta. Dok upravnik naselja to otkrije, službi javi, dok oni raspišu tendersku proceduru ko će ovaj problem sa fekalama riješiti, prođe 10-15 pa mjesec dana. Fekalije se dalje izlijevaju po okolnim zemljištima, te se potom ulijevaju u Mramorski potok. Domicilno stanovništvo, čiji stambeni objekti su u blizini tog potoka, suočavaju se sa nesnošljivim neugodnim mirisom. Tvrdi da često nije moguće izaći u dvorište. Najviše nam predstavlja za zdravlje problem. Najviše tu. Otvoriti prozor ne možemo. Ni vrata, ni prozore, ni ništa. Sve non stop smrdi. Fekalije se sve ovdje, kako vidite, slijevaju. Non stop izljeva kanal, uljevaju podrume. Bašić tvrdi da se redovno obraćaju službi za boračko-invalidsku zaštitu, stambene poslove i povrata grada Tuzla. Učio je nadležnosti kolektivni centar Mihatovići. Iz ove službe kažu da pokušavaju trajno riješiti problem ovog naselja. Tako da smo mi krenuli proceduru, znači odabira izvođača koji će odraditi taj posao i posao je započet. Nadamo se da će izvođač je nama izašao na teren, znači pregledao je o čemu se radi i planirano je, znači se ovaj problem ovaj put trajno riješiti. Još jedan problem u Mihatovićima je divlja deponija koja zagađuje okolinu. U neposrednoj blizini stambenih objekata kolektivnog centra. Upravnik ove ustanove Mithat Vrabac ističe da su stanovnici centra među najvećim zagađivačima, ali i ostalo stanovništvo u Mihatovićima. Ovdje je 580 ljudi. Među tih 580 uvijek ima neki broj koji neža spržava kućnog reda, onog reda koji ja zaista na sve načine pokušavam, uz razgovore, uz upozorenja, uz obavištenja. Čak što više, sam sam učestvovao u nekim akcijama čišćenja naselja ovdje, da svojim primjerom pokažem. Da to treba, ako ništa, barem oko svojih apartmana, stambenih jedinica, da srede. Služba za inspekcijske poslove grada Tuzla konstatovala je da se ova deponija mora po hitnom postupku zatvoriti. U narednom periodu, za oni koji budu zagađivali okolinu na ovaj način, bit će i novčano kažnjeni, zaključuje to upravnik Vrabac. A zatvaranje divlje deponije će biti na način ograđivanja tog područja, te neće, kao do sada, biti pristupačno stanovništvu. Potencijalni investitori i graditelji objekata u Federaciji Bosne i Hercegovine suočavaju se sa mnogobrojnim problemima. Najviše se ovo odnosi na zakone koji se tiču građenja, a koji usložnjavaju cijeli proces za dobijanje određene dokumentacije za građenje. Nisu rijetki slučajevi da mnogi odustaju od investicija upravo zbog usporenosti u takvim procedurama. U nadležnoj službi grada Tuzla naglašavaju da ne zavisi sve od njih. Mnogo je subjekata koji čak nemaju regulisan zakonski rok za izdavanje određenog mišljenja ili saglasnosti. Zakonska regulativa za gradnju objekata u Federaciji Bosne i Hercegovine, pa samim tim i u Tuzli, ne ide na ruku graditeljima. Procedura je složena, a dokumentacija obimna. Posebno se to odnosi na potencijalne investitore u ovom entitetu i gradu. Na primjer, za veće objekte potrebne su brojne saglasnosti, mišljenja, a ako se objekti nalaze u specifičnim područjima, tu je još veći problem. Nije isto ako želite raditi u blizini nekog vodotoka, željezničke pruge i tako dalje. Znači, gdje god imate urbaniziraniju situaciju, gdje tu je potrebno daleko više saglasnosti od različitih
subjekata, komunalnih preduzeća, direkcija, ustanova i tako dalje. Tako da, da je to nešto što obično usložnjava proces rješavanja zahtjeva. To samim tim podrazumijeva i daleko veće troškove investitorima. Oni zavise i od lokacije na kojoj će se objekat graditi. Grad Tuzla je podijeljen u 6 takozvanih građevinskih zona. Nije isti trošak ako će objekat biti u centru i onaj u rubnom dijelu grada. To je trošak koji podrazumijeva naknadu koja se plaća lokalnoj zajednici. Trošak se zove pogodnost lokacije i on je od 1 do 6% vrijednosti, znači razlikuje se od 9 do 54 marke po kvadratnom metru buduće građevine. Tako da taj trend koliko je skupa ili jeftina građevinska dozvola zavisi od ovih faktora. Urbanistička saglasnost prvi je dokument koji daje odgovor na mnoga pitanja. U njemu je dat odgovor na pitanje može li se objekat graditi na toj lokaciji, mogu li se dobiti ostali saglasnosti i slično. Nakon izdavanja urbanističke saglasnosti ide procedura dobijanja ostalih saglasnosti od različitih ustanova i preduzeća. Te saglasnosti ne idu baš brzo, ističe Stjepić. Imamo tu jedan dodatni problem, sva ta preduzeća koja, recimo vodovod, grijanje, elektroprivreda, elektroprenos, ceste federacije, ministarstva za vodoprivredu, poljoprivredu, da ih sad dalje ne nabrajam, nekima čak nisu ni propisani rokovi u kojem oni roku vama trebaju odgovoriti na vaš upit. Za njih ne postoje sankcije ukoliko ne odgovore u nekom logičnom roku, naglašava Stjepić. Odnedavno nadležna gradska služba po službenoj dužnosti traži te saglasnosti, ako nema određenih taksi, kako bi se cjelokupni postupak za investitore ubrzao. Vijećnici Gradskog vijeća Tuzla urgiraju kod parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine da usvoji raniju inicijativu Gradskog vijeća Tuzle za izmjenu zakona o zaštiti i spašavanju ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća. To zapravo znači da se iz sredstava posebne namjene za opremanje službi zaštite i spašavanja omogući opremanje i profesionalnih vatrogasnih jedinica. Ovo je posebno važna tema, naročito ako naglasimo da je posljednja obnova opreme u profesionalnoj vatrogasnoj jedinici Tuzla bila 2007. godine. Profesionalna vatrogasna jedinica Tuzla pokriva područje od 300 kvadratnih kilometara grada Tuzle, na kojem živi oko 120.000 stanovnika. Kada se dogodi prirodna nesreća, koliko god imali opreme, možete doći u situaciju da vam nije dovoljna, jer sama riječ prirodna nesreća ili katastrofa podrazumijeva događaje većeg intenziteta i obima nego što bilo koja vatrogasna služba ili jedinica u datom trenutku može pokriti. Pa ipak, pripadnici profesionalne vatrogasne jedinice Tuzla davali su sve od sebe da ispune očekivanja i pomognu u svim slučajevima kada je to bilo neophodno. Vršili smo, da kažemo, sve ono što smo na neki način mogli sa raspoloživim brojem ljudi i sa raspoloživom opremom. Od evakuacije stanovništva preko ispumpavanja vode iz najviše su bili u pitanju bunari. U vrijeme pojačanih padavina bilježen je pojačan broj požara na objektima, jer je zbog velike količine vode dolazilo do pojave kratkih spojeva na objektima. Nerijetki su bili i slučajevi da bandere, koje su zbog mnogo vode koja izazove kratki spoj, znale da izgore. I tu su intervenisali vatrogasci. Međutim, njihov osnovni problem je u vatrogasnim vozilima. Na primjer, ovo koje imaju naši vatrogasci seže samo do 18 metara. A ako uzmemo u obzir činjenicu da u Tuzli imamo preko 100 objekata sa etažom preko 21 metar iznad zemlje, pitanje je koga moliti za pomoć ako se nađete u opasnosti nekoliko metara više. Gradske vijećnike ili federalne parlamentarce. Svejedno je, dokle god od vatrogasaca na terenu očekujete pomoć. Oprema se obnavlja toliko često da je ovaj najzadnji kamion kupljen 2007. godine. Znači, poslije rata, poslije ove agresije na Bosnu i Hercegovinu, kupljena su dva nova vozila. Jedna je automobilska platforma visine dizanja do 18 metara i ovo vatrogasno vozilo za gašenje požara, znači navalni ovaj kamion 2007. godine, 2008.
O opremljenosti profesionalne vatrogasne jedinice brine plan zaštite od požara. Tim planom je predviđeno da postoji određena oprema što podrazumijeva opremu za gašenje šumskog požara, komandna vozila, vatrogasne cisterne i vozila za spašavanje sa visina. Tuzlanski vatrogasci trenutno u funkciji imaju 10 ispravnih vozila. S obzirom da su se vremenske prilike promijenile, sve više padavina koje uzrokuju klizišta, a samim tim i sve više intervencija za vatrogasce koji se u vremenskim neprilikama stavljaju pod komandu civilne zaštite. Pitanje je do kada će sa postojećom opremom, makoliko se o njoj dobro brinuli, moći pomagati unesrećenim građanima. Od danas pa do 30. aprila 2015. godine u javno-zdravstvenoj nastavnoj ustanovi Dom zdravlja dr. Mustafa Žehović Tuzla obavljat će se pregledi za ljekarska uvjerenja radi upisa u školu. Ljekarski pregledi vršit će se u dispanzeru za predškolsku djecu od 7 do 13 sati. Roditelji su prilikom dolaska sa djetetom u obavezi kupiti obrazac za ljekarski pregled koji se može nabaviti u knjižarama i kioscima. Cijena obrasca je jedna konvertibilna marka i potreban je samo jedan. A cijena ljekarskog uvjerenja koji se plaća na šalteru u dispanzeru za predškolsku djecu je 8 konvertibilnih maraka. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za danas. Preporučujemo web portal, stranicu Teleteksta i kanal YouTube-a. Ukoliko želite kontaktirati redakciju, javite se na e-mail redakcija@rtvslon.ba. Do gledanja, lijepom pozdrav!